U čast bosansko-hercegovačkom književniku, akademiku i univerzitetskom profesoru Dževadu Karahasanu danas je održana komemoracija na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. Na komemoraciji su govorili dekan Kenan Šljivo, kao i njegove kolege i studenti Muhamed Dželilović, Naser Šečerović, Pjer Žalica, Hadžem Hajdarević, Vadim Preljević, Nikola Petković, Merima Handanović i Almir Vašović. Komemoracija Karahasanu biće upriličena i sutra na Akademiji nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, također u 11 sati. Dženaza uvaženom profesoru klanjaće se u petak 26. maja s početkom u 15 sati u haremu Alipašine džamije u Sarajevu, a u isto vrijeme biće proučen tevhid u džamiji. Podsjećamo, Karahasan je 2 godine vodio bitku s bolesti koja je, nažalost, uznapredovala, a ni napor austrijskih ljekara kroz brojne terapije nije uspio zaustaviti zloćudnog neprijatelja. Preminuo je u petak 19. maja.